Pored planiranih inspekcijskih nadzora, bilo je naloženo i postupanje po predstavkama građana i drugih podnosilaca prijava. Tokom nadzora nije bilo pražnjenja ni zatvaranja objekata. Ukupno je kontrolisano 1338 objekata, u nadzoru je učestvovalo 84 inspektora. U 37 objekata utvrđene su nepravilnosti u vezi protivepidemijskih mera. Kao utvrđene nepravilnosti navode se lična zaštita opreme zaposlenih, fizička distanca barijera, lična zaštitna oprema korisnika i ograničeno radno vreme. Inspektori su u skladu sa zakonskim ovlašćenjima preduzeli mere prema kontrolisanim subjektima kod kojih su utvrđene nepravilnosti u sprovođenju protivepidemijskih mera. Prema onima kod kojih je utvrđeno kršenje radnog vremena, komunalna milicija je izrekla ukupno 5 prekršajnih naloga. 2 po 300.000 dinara, 1 od 150.000 i 2 prekršajna naloga po 50.000 dinara. Inspekcijske kontrole koje imaju za cilj suzbijanje širenja epidemije COVID-19 nastavljaju se i u narednom periodu. Tokom vikenda proces imunizacije realizovan je bez prekida po unapred utvrđenom planu. Epidemiološka situacija je i dalje veoma ozbiljna jer je prisutno uvećanje broja inficiranih građana, hospitalizovanih pacijenata i preminulih lica. Apeluje se na sve građane da poštuju mere koje su naložene od strane državnih organa Republike Srbije kako bi zaštitili sebe, svoje porodice i pomogli zdravstvenim radnicima u vršenju poslova oko zbrinjavanja obolelih. Uvedene mere, pored zaštite zdravlja, imaju za cilj i svođenje socijalnih kontakata na minimum. Kako bi se izborili sa pandemijom, potreban je doprinos svih, navodi se u saopštenju iz kabineta načelnika Mačvanskog upravnog okruga Vladana Krasavca.